U Staroj Pazovi će od 7. do 15. septembra biti održan prvi memorijalni turnir Nikola Vulinović u organizaciji Udruženja građana Svi zajedno. Desetak ekipa igraće futsal na terenu jedinstva u večernjim satima. Prvi put organizujemo ovako nešto jer kao udruženje koje je osnovano baš zbog toga što smo njemu krenuli da pomažemo i okupili smo jednostavno neki krug ljudi koji je zapravo, možemo reći, i on okupio tom svojom borbom protiv svoje bolesti koju je nažalost izgubio. On je bio osnova pokretanja našeg udruženja i svega i zato smatramo da bi ovaj događaj trebao da se održi bar jednom godišnje u znak sećanja na Nikolu. Što se tiče samog turnira, sistem će biti kao i do sada na svakim turnirima koji smo organizovali. Što se tiče grupne faze i ispadanja, malo smo uveli za animacije za takmičare i za navijače. Turnir će biti održan po standardnim futsal pravilima, a planirano je da se utakmice igraju svakog dana, počev od 7. septembra u večernjim terminima, u zavisnosti od broja ekipa i vremenskih prilika. Sav prihod od kotizacija iz kutija za dobrovoljni prilog i donacija biće uplaćen fondaciji Zagrli srcem Nikola Vulinović, koji je osnovala majka preminulog Nikole.